Najčešći oblik alergije je alergija na polen, koja se još naziva i polenska kijavica. Obično počinje u martu i može trajati sve do kraja oktobra, a uzrokuje polen trava, drveća i korova. Obzirom da je ovo vreme kad počinje malo sunce, malo vetar, biljke su već krenule da rade, poleni se već izbacuju u atmosferu i osobe koje su alergične, one na vrlo malu količinu tih polenovih zrnaca, znači koje su u vazduhu, čak ako ih ima 30 u kubnom metru vazduha, one već mogu da imaju simptome. Znaci prehlade i polenske kijavice su slični, pa i je teško razlikovati. Na prehladu upućuju opšti simptomi, temperatura, kašalj i epidemiološki podaci. Na alergijski rinitis upućuje ponovna pojava simptoma u određeno godišnje doba ili nakon kontakta sa spoljašnjim faktorom. Alergijski simptomi obično su dugotrajni i smiruju se tek uz odgovarajuće lekove, a simptomi prehlade prestaju spontano. Neki pacijenti imaju manje tegoba pa uzimaju manje lekova, a neki imaju... Znači, pošto su sad poleni drvenastih biljaka, a onda u maju i junu nailaze poleni trava, da bi krajem leta i jeseni naišli poleni korovskih biljaka. Ima osoba koje su alergične samo na jednu vrstu polena, pa imaju kraći vremenski period tegobe, a ima osoba koje su polisenzibilisani na više vrsta alergena sezonskih i onda imaju od početka februara pa tamo do kraja oktobra, novembra mogu da imaju neke tegobe, zavisi od toga koji im je ciljni organ, da li nos ili oči ili pluća ili eventualno mogu da imaju promene i na koži. Simptomi alergije su crvene suzne i nadražene oči, kijanje, curenje vodenog sekreta iz nosa, natečenost nosne sluznice, svrab i crvenilo u nosu, nadražajni suvi kašalj, otežano disanje ili crvenilo kože.